Zahvaljujući upravo vladi Federacije Bosne i Hercegovine, koja je izdejstvovala oprost kamata u visini od 2 miliona konvertibilnih maraka, rudnik soli uspio je stati na noge. Što se tiče rudnika soli, znači stanje je veoma dobro. Veoma dobro u rudniku soli, znači plaćamo sve obaveze prema plate, PIO, MIO i zdravstveno. Znači sve obaveze prema radnicima, sve obaveze prema dobavljačima plaćamo i firma je likvidna. Intral BiH kao najuspješniji projekat vlade Tuzlanskog kantona danas upošljava oko 320 radnika. Ako retrospektivno pogledamo rad Intrala i poslovne aktivnosti Intrala BiH, možemo reći samo da je ovo, da kažemo, jedan pečat onih aktivnosti pozitivnih koje Intral BiH provodio na području Bosne i Hercegovine, odnosno ovog dijela federacije. Mi imamo pored Intrala BiH koji je, da kažemo, u ovom trenutku poslodavac za 320 radnika, dodatno 300 angažovanih radnika putem naših kooperanata, jer ne možemo pratiti, znači, dinamiku zapošljavanja sa potrebama poslovnih aktivnosti naših partnera o kapacitetu. Sa druge strane, Intral BiH je također učestvovao i sa firmom, novoosnovanom firmom koja je kupila naš profitni centar autoindustrije. U tom trenutku je preuzela, to se desilo početkom ove godine, 230 radnika. Ja mislim da ta firma sad broji negdje blizu 500 radnika, tako da je suma zaposlenih radnika na području Tuzlanskog kantona negdje otprilike oko 1300 radnika kao rezultat poslovnih aktivnosti koje je Intral BiH provodio i koje dalje provodi. Tokom obilaska Gredelje Revoma, premijeri su radnicima saopćili dobre vijesti da će od februara u ovoj servisnoj radionici započeti proizvodni procesi. Osim povratka na posao 70 radnika Gredelja, radionica bi u perspektivi trebala zapošljavati više od 100 radnika. Kupovnom ove radionice u potpunosti ćemo zadovoljiti sve naše potrebe u vidu održavanja naših mobilnih kapaciteta, ne samo za naše potrebe, već stvaramo uslove za održavanje mobilnih kapaciteta za druge kompanije kao što je Elektroprivreda BiH, Rudnik mrkog uglja, Kakanj, Aluminij, Mostar, jer željeznice su stekle uslove i sposobnosti da sav svoj vozni park održavaju vlastitim radionicama, a i za druge kompanije u BiH, što do sada nije bio slučaj, jer većinom su i željeznice i druge kompanije svoje mobilne kapacitete održavali u Srbiji i u Hrvatskoj, što je, ja mislim, da je bilo van svakog razuma. Premijer Tuzlanskog kantona Bego Gutić je istakao da će i u narednom periodu ove firme moći računati i na određenu podršku i pomoć kako kantonalne, tako i vlade Federacije Bosne i Hercegovine. Ove godine rudnik soli ostvariti rekordnu proizvodnju, da će plan ispunjen biti negdje blizu 100%. Također očekuje se i po prvi puta značajnija dobit rudnika soli, što će također pomoći da se reinvestira u nove kapacitete rudnika soli, na taj način obezbijedi kontinuirana proizvodnja i snabdijevanje potrošača Slanice, tu prije svega naša soda u Lukavcu i solana u Tuzli. Što se tiče Intrala, također vidjeli smo danas da Intral radi, to je najuspješniji projekat vlade Tuzlanskog kantona, moramo to istaknuti ovdje. Pored uvezivanja radnog staža za bivše radnika ide, znači njih 315, mi smo uspjeli obezbijediti i osigurati dolazak strateškog partnera Intrala koji je u početku najavljivao zapošljavanje negdje oko 250 radnika, danas smo vidjeli da to je prešlo već tu cifru 250, znači negdje oko 320 radnika. Čuli smo i obećanja federalnog premijera koja je to podrška na koju može računati i Intral, a isto tako mi sa svoje strane kao vlada ćemo osigurati određen iznos i kreditnih i grant sredstava koja će biti iduće godine direktno upumpana u privredni sektor. Ovdje smo danas evo i u Gredelju, ovdje smo došli da vidimo, da snimimo stanje. S nama je tu danas i direktor Željeznica Federacije Bosne i Hercegovine koje su preuzele kroz akviziciju u izvršnom postupku od poreske uprave ovu radionicu za potrebe Željeznica Federacije Bosne i Hercegovine. Očekujem evo prema najavama koje smo danas čuli da ona vrlo brzo bude stavljena u funkciju i ono što me također raduje jeste da pored tih 70 radnika Gredelja da će se kapaciteti proširiti, odnosno da bi ova radionica u budućnosti trebala brojati i zapošljavati negdje oko 20 radnika. Vlada kantona na već prvom sastanku i vlada federacije rekla ajde napravimo jedan projekat saniranja tog stanja, tako da smo i jedni i drugi preuzeli svoje obaveze. Neke obaveze kao što je u ovom preduzeću smo preuzeli samo mi kao federacija u Revomu ili samo u TTU preko svojih federalnih kompanija, a neke smo zajedno
sad smo malo prije bili u Intralu, dakle bivšoj EIDI, mi smo preuzeli znači, kroz program prvog zapošljavanja, znači subvencioniranje iz vlade federacije i naravno sa nivoa vlade federacije smo donijeli zakon o preferencijalnom tretmanu tekstilnih i kožnih radnika koji jel, bez obzira na sve imaju znači, vrlo snižene obaveze prema državi. Tako da kombinacijom tih mjera vlade kantona i vlade federacije pomalo izvlačimo kompletan taj tuzlanski bazen. Na kraju današnjeg sastanka premijer Gutić se zahvalio premijeru Novaliću za pokazanu osjetljivost naspram problema koji opterećuju ovaj kanton. Podcrtao je da su ovakvi sastanci prilika da se razgovara o uspjesima, ali i problemima koji muče ovaj kanton, te zajedno sa vladom Federacije Bosne i Hercegovine radi na njihovom prevazilaženju.